Pirotski kickbokser Saša Nikolić okitio se titulom prvaka države u disciplini K1B programa na prvenstvu države koje je održano minulog vikenda u Obrenovcu. On je u finalu u seniorskoj konkurenciji preko 91 kg savladao Kojića iz Rume. Ognjen Antić iz kickboks kluba Pirot osvojio je srebrnu medalju u konkurenciji kadeta do 54 kg. U 29. kolu Košarkaške lige Srbije KK Pirot je juče u Zemunu poražen od Mladosti rezultatom 108-99 i pored sjajne igre pirotski košarkaši nisu uspeli da savladaju drugoplasiranu ekipu u ligi. Najbolji kod Pirota bio je Miloš Vraneš sa 33 poena u 100% učinak bez promašenog šuta. Ja mojim momcima čestitam danas na odnosu na igri, ali jednostavno Mladost je kvalitetnija od nas. Ja sam mislio da je ovo što nas je zadesilo, ovaj virus, da je to nešto najgore što može se dogoditi, ali izgleda nije najgore što može se dogoditi su ljudi, u stvari ne ljudi. Ja bih pozvao čelnika lige da se pozabave malo sa regularnosti. Hvala. Naš klub još uvijek ima teoretske šanse da sačuva prvoligaški status. U sredu pirotski košarkaši dočekuju za ostaloj utakmici ekipu Vršca, a onda narednog vikenda ekipu Slobode iz Užica. Uz dve pobede i povoljne rezultate na još nekim utakmicama posljednje kola, KK Pirot može da izbori opstanak u eliti. U 9. kolu prve lige Istok grupa B za rukometašice ženski rukometni klub Pirot je savladao Đerdap iz Kladova sa 32-24, poluvreme 18-16. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 10 golova. U narednom kolu naše rukometašice igraju u Knjaževcu sa ekipom Osice. U 20. kolu zone Istok Senjak je u Pirotu savladao BSK iz Bogovine sa 3-1 i osvojio važne bodove u borbi za opstanak. Golove za naš tim postigli su Sokolovi Ivković 2. Lider prvenstva Tanas Korajić u oslabljenom sastavu gostovao u Kladovu, gde je poražen od Brodoremonta sa 3-1. Jedini gol za tim iz Pirota postigao je Petrović. Fudbalerke Pirotsko jedinstvo ostvarile su zlata vrednu pobedu u borbi za opstanak u prvoj ligi Srbije, pošto su u Pirotu savladale Majdanpek sa 3-2. Sva tri gola za naš tim postigla je Katarina Zlatanov. U narednom kolu ŽFK jedinstvo opet igra u Pirotu protiv drugoplasirane Mačve.